Najave utakmica za 9. i 10. oktobar. U okviru 6. kola opštinske fudbalske lige sastaće se Zvezda, Polet, Suvido, Budućnost, Loga, Borac, Homoljac, Selište, Vrelo, 1971, Laznica, Mlava i Vukovac, 98, Osanica. Slobodan tim biće sportsko-fudbalsko udruženje Bliznak iz Medveđice. U okviru Braničevske okružne lige 9. i 10. oktobra od 15 sati igraju se utakmice 9. kola. Sastaće se Obilić i Živice, Napredak 1936 iz Velikog Crnića, Borac Vihor, Sirakovo Zvižd, Budućnost Mladostranovac, Žitkovica 2017, Železničar, Sloga Borac, Šapine Krilaš i Omladinac Rudar Krepoljin. U okviru Međuopštinske fudbalske lige Mlava utakmice 7. kola igraju se od 15.30, a igraju za Drugar 1947 Soko, Mlava Malo Laole, Jasenovac Krepoljin, Poljin, Integral Manastirica, Jedinstvo Trgovački, Rade Milošević Pobeda 1953 Osanica, Mladost Krupaja Sloga 1945 i Napredak Bata Bulić. U okviru Lige Petlića Fudbalskog saveza Braničevskog okruga u utakmicama 5. kola igraju Železničar Požarevac, Sportsko-futbalsko udruženje Gornja Krepoljin, Pomoravlje 1946 Mladi Radnik i OPK Rudar Kostolac, RSK Rabrovo.